Dobar dan, dobar dan, dobrodošli nazad, poštovani gledalci. Eto, vidjeli ste i u prilogu, zaista, Goranski rasadnik je fantastična stvar ako želite da ulepšate i vaše dvorišta, ali i dvorišta a, drugih ljudi, na primjer i komši ili prijatelja, slobodno, Goranski rasadnik, obratite se njima i tamo možete zaista naći apsolutno sve. A mi nastavljamo dalje sa programom. Imamo fantastične goste za vas divne goste s obzirom da je danas ponedeljak i da je nedelja osobe obolelo Downovog sindroma. Tako da sa nama su u gostima Ružica, odnosno Ruža Hrnjak i njen sin Boris Hrnjak. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Kako ste? Hvala, dobro. Boris, se ti umoran? Uh -huh. Bio si u McDonald'su, videli smo te na televiziji, u infobloku, u vestima i si puno radio. Jesi? Evo, poštani gledalci, za vas danas, evo i specijalno i ruži, da se javno izvinim, ona nam je i poslala slike, pošto Boris jako lepo crta. Neke slike imamo ovde u studiju, pokazat ću vam malko kasnije, ali slike koje nam je ruža poslala pre nedelju dana, te slike su, nažalost, nestale. Svako ko je uzeo svaka mu čast, dobrodošli su mu slike, verovatno, jer su slike fantastične, ali u pitanju su aukcijske slike i još jednom, evo, ruža, se zaista izvinjavam što su da, slike da. nestale, nekome će to da. krasiti verovatno prostoriju. Nek, da, da. Nek. Neke što kažu sa srećom, što bi s, rekli. baš tako. Ali mi poštovani... Nekim bude poklon. Naravno, naravno. Ali mi, evo, poštovani <laughs> gledalci, imamo ovde zaista fantastične slike koje je Boris a, a, crtao. Ovo su au, a, aukcijske slike možete da nazovete na broj telefona 529 855. Ostavite vaše ime i prezime ako ste zainteresovani za ove slike. Imam ih još. Slika košta 700 dinara, zaista ispod cene, što bi rekli, vrlo, vrlo jeftino, a Zaista, Boris je umetnički nastrojen i Borisu će a, svakako dobrodoći svaki dinar. Tako da nazovite na 529855 i ove slike mogu biti vaše za 700 dinara. Ostavite vaše ime i prezime i možete da podignete slike do 19 časova na trećem spratu otvorenog univerziteta. Ružo! E, malo pre nego što su se kamere uključile, smo eto malo i popričali kako je to bilo te davne 78. godine kada nije bilo ni toliko rano otkrivanje što se da u novog sindroma tiče nekih i drugih, a, neću reći bolesti, ali stanja. Da. Kako je to kod vas bilo? Kako ste reagovali kada ste to saznali, rodili ste, znači Boris se rodio i sve je bilo u redu i kada ste saznali tu vest? E, da, pa m, nekako m, mogu da kažem da sam to primila Ne tako dramatično. Znači, to je to i treba da se borim. Da se borim, mislim, kad sam saznala definitivno da je to, kad smo dobili rezultate, znači, meni ništa drugo nije bilo u glavi, nego treba, znači, da, da počnem da razmišljam o tome Ne da razmišljam, nego sam u stvari već i počela da se bavim e, Borisom. Znači, počela sam da radim neke vežbe, samo inicijativno. Znači, ni, nekako e, vodio me neki majčinski instikt. Da. I jednostavno, e, ja sam počela da sa njim vež, vežbam da bi mu osnažila ruke, noge, da bi to, ovaj, e, jer poznato je da su oni dosta mlitavi. Da. Tako da... E, naprosto on, nije, za, za Downov sindrom ne postoji lek, to svi znamo, ali mi smo ipak, e, e, doktor koji je e, vršio ispitivanje, je rekao da može da pije neke ovaj, do pete godine mm -hmm. neke lekove koji, japanske neke lekove, i koji razvijaju do neke mere mozak. Tako da je on pio neke dve i godine, bilo je uspeha. S obzirom da je on, recimo, sa 18 meseci prohodao, to je redkost, jer obično oni posle dve godine prohodaju. Da. Znači, vrlo rano je počeo i prve reči da govori. E, mislim, nekako je sve, ili se to meni tako čini, da. ali sve je to nekako ranije počelo nego što sam ja očekivala. Hm. Jer mnogo, mnogo sam manje očekivala i možda mi je ovaj, nekako to što se izdešavalo mnogo ranije. Ne znam, sad ni da objasnim. Ali interesantno je da u svetu, u svetu ne prave tu razliku da li neko ima Downov sindrom ili ga pa ne, nema. Pa ne. Njih i socijalizuju mnogo pre. Da, da. Ima jako i puno i glumaca, jako puno ima jeste, zaista jeste. i što se show biznisa tiče. Da. Kakva je situacija kod nas? Da li smo mi spremni da prihvatimo da jednostavno postoje i drugačiji? Pa, kod nas se, na, znači, za, donesu se zakoni, imaju sva prava. Po zakonu, znači, ništa se ne razlikuju od nas. Da. Međutim, kad to treba sprovesti u praksu, to više nije tako. E, tu je mnogo teže. Mi nismo nešto ni pokušavali s obzirom da Boris živi na selu i ima u domaćinstvu da. dosta posla. Angažovan je, tako da je njemu sasvim dovoljno taj posao. Znači, nismo pokušavali, ali mislim da kad bi hteli, ne bi, ni na, možda ni da dva sata negde... Evo, danas se radi u McDonald'su, mislim, to je ipak, znamo, američka naravno, firma... Naravno, naravno, da, da, da. Da je, da je skroz, da oni drugačije gledaju na... Oni su na, liberalni po mnogim pitanjima. Da ali e, sumnjam da bi znači, neka naša firma znači, htjela da... Znači još nismo da, spremni. Pa ne verujem, ne, ne znam. Ja još nisam... Možda u Beogradu ima, ovaj, čitala sam neke prodavnice, tako pa šta da. ja znam, ono, neke garderobe robe i šta ja znam, pa oni posle vraćaju na mesto da, i tako, ali nešto konkretnije ne rade. Borise, moram da te pitam nešto. Ali imaš devojku? Mm -hmm, imaš devojku? Mislim. Koliko dugo godina već imaš devojku? Uživi u Živi u? U U Beogradu da. živi? Da. Aha, ili planiraš da odeš u Beograd? Vratit će se ona azad. A vratit će se nazad. A reci mi, kada crtaš ove slike, kome posvećuješ ove slike? O, to ja u, sam, sam Ti sam radiš. A Koja ti je tema kada crtaš? Ovo je si A. Ovo je si A tu, A djevim. Na staklu radi. A na, staklu? na staklu je radio, da. da. Aha, okej, okay. znači ovo da, na je... staklu je radio. Da. Poštani gledalci, zaista slike su fantastične. One će biti okačene u studiju s obzirom da je ovo i aukcijska prodaja. 700 dinara samo koštaju ove slike zajedno sa ramom, sa staklom. Naravno, njegov rud, rad i trud je neprocenjiv. Možete se javiti na 529 i ostavite vaše ime i prezime i od ovih slika mogu i da krase vaše prostorije. Koji su vam dalji ružo ciljevi, planovi, s obzirom rekli ste da imate domaćinstvo. Jeste, I da jeste. je on angažovan u svom da, što se rada da, tiče. Da, da. Koji šta dalje planirate? Pa, sad on još uvek pohađa dnevni boravak. Dobro. Znači, ne ide baš svaki dan, ali, ali uglavnom i odlazi. One, znači, neku 31 godinu odlazi. Tako da ovaj, i kući ostaje i nekad. Kad mm -hmm. ima jako puno posla, onda ostane kući, radi i kući. Pa dalje isto da nastavi na, na imanju. Mm, divno. Da radi, a eventualno jednog dana. Mislim, o tome nekako nisam, nekako ja uvek na brzinu nešto rešavam, <laughs> pa tako verovatno i ovo sa njim. Pa pretpostavljam da će tako da bude, da, ostane, da će ostati na imanju. Mm, divno. Jer on uvek govori da neće napustiti žetnik? I eventualno... Oni su jako poznato je to da su jako privreženi roditeljima. Jeste. A koliko oni zaista mogu da se osamostale? Ako vi, na primjer, želite da odete, vi i vaš suprug, odete negdje lupom na 10 dana, da, da, da li da. može on da ostane i sme doka? Pa 10 dana ne, a, ali a? recimo uh, jedan dan mi možemo da budemo odsutni i onda odradi sve ono što treba. S obzirom da imamo životinje Naravno. i to on znači isto onako kao kad je tata kući sve isto odradi. Znači, hoćete da mi kažete da apsolutno sve ono što kažu ljudi, da oni nisu niti sposobni, da oni ne smiju ovo, da oni ne smiju ono da je to lažno? Pa, mislim da, da ljudi jednostavno nisu imali prilike. Nisu imali prilike možda da se e, toliko upoznaju, jer ne možeš ceniti nekog na osnovu fizičkog izgleda Naravno. ili šta ja znam, ovaj, da e, Mislim da, da kad bi ljudi znali, kad bi proveli samo jedan dan kod nas i vidjeli šta on sve uradi, ja mislim da više nikada ne bi ni za jedno, ni za jedno dete s Downovim sindromom ne bi imali više takvo mišljenje kako da. imaju. No, ja ne osuđujem ljude, Naravno. zaista. Kaže kao, mi smo ovdje se kod nas to teže prihvaća, ali Kao prvo, neki roditelji su sami krivi za to. Jer naprosto, sad je već malo drugačija slika, ali pre, ljudi su skrivali svoju decu. Da. Da. Mislim, bila im je sramota izvesti na ulicu. A kamo li negde u neku kupovinu kad da. pođu ili šta je znam. Oni su uglavnom ostavljeni, zaključavani ili, ili su sa nekim ostali kući. Da. Znači, naprosto ti i potpuno zdravog čoveka ostavi za ključaj, nemoj ga puštati nigde. Da, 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 da. To ste pravu. Što znači da mi smo kao nacija generalno needukovana po Absolutno, pitanju nekih da, drugačijih da, stvari. Da, da, da. I mislim da, a ja ne mogu da ih osuđuje. Mislim, ja nikad nisam Nikad nisam imala šanse da vidim jo nekako ga, ovako ga gledaju, onako. Naprosto, ja nisam ni gledala. Svako ima pravo da pogleda. Dob, naravno, <laughs> I da da, da vidi. Mislim, oni ipak imaju neko karakteristične neke crte lica koje... Ovaj, Ali ja vam nešto moram, Ružo, priznati. Kada je bio ovaj prilog u vezi što se tiče Gorana i što, da. pre nego što smo i krenuli da. vi i ja da pričamo, sedeli smo za onim stolom i vi ste ulazili, ali ja nisam vidio veliku razliku. Ali verujte mi, pa, ovo je meni prvi put da se ja suočavam sa osobom da, da, da. koja ima Downov sindrom, da, da, da. ovako blizo. A, nisam jednostavno vidio neku razliku. Pa verujte mi, ja isto to ne primećujem. Mislim, vi i ja kao što smo slični, Jesto. pa mislim da smo svi, da. apsolutno. apsolutno svi. Mislim, jednostavno, uh, sa njima. E, treba ih prihvatiti onakvi no, kakvi jesu i socijalizovati maksimalno. I e, nećemo imati nikad ovaj, neke onda predrasude. Da da da, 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 da. Ali mislim da to sve kreće od porodice i e, ja nikad neću da zaboravim, bila sam u jednom tržnom centru i srela me jedna žena, znači nepoznata potpuno i videla njega, kaže, izvinite molim vas, da li je on agresivan? Kažem, ne. Ja, pa ja imam brata, on je strašno agresivan. Pa kažem, verovatno ste i vi agresivni prema njemu. Mislim da... Ne. Kakvi ste vi, takav će da bude pa, i on. Apsolutno. Pa sad, da sam ja recimo agresivna je, prema vama. Naravno da ću i uzvratiti. Agresija zvratiti. izaziva agresiju, je hvala tako? Hvala Bogu, hvala Bogu. Tako jest, da, jest. znači, nema tu... Mislim... Svaka čast. <laughs> Zaista. Ja, ja ne, ne bih ono više mogla da, da, da kažem da... Kako da kažem da treba prema njima da se ne, nekako posebno ovaj, ponašamo. Znači, sasvim prijatno i normalno. Ali postoji vjerovatno neke stvari gdje su oni malo osjetljiviji nego Pa milija, jeste, jeste. jeste imaju, zna, on, baš što se tiče Downovog sindroma, oni su posebno osjetljivi, da, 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 da. Posebno da. oni su ne, mislim, nekako nežniji. Im, nežniji i više pažnje mm -hmm. em, i daju, a vole i da prime. Naravno, naravno. Tako da... Ružo, ja vas ne, ne. bih zadržavao više da. s obzirom da je on radio siroma da. u McDonald's da. i umoran si. Jesi, yes, vidim da si umoran, da... zevaš. Ja ću još jednom da, yeah. poštovani gledalci, zaista da vam pokažem ove fantastične slike. Imamo četiri komada za sada u studiju. Možete da pozovete na 529855 ostavite vaše ime i prezime i slike možete da kupite po ceni od samo 700 dinara. Zaista, Borisu će to dobro doći, mali podstrek da nam crta još uvek, ne još uvek, nego još ojoj 100 godina, što bi rekli. I to je zaista njemu znači, a nama, za, to je sitnica, kutje cigareta, kada pogledate, zaista tu je negdje otprilike, možda dve kutije cigareta, ali na 529855 nazovite i slike mogu biti vaše za samo 700 dinari. Možete ih pokupiti na trećem spratu otvorenog univerziteta. Ružo, puno vam hvala što ste bili uh, moji gost. Hvala i vama. Borise, puno ti hvala i doći ćeš nam opet u studio. E, e da, samo bih htjela mi kraj izvolite. da se zahvalim Danieli Andošić. Naravno, pozdravljam i ovom putem. <laughs> da, da, da. Apsolutno. Jer nje da nije bilo, znači, on je crtao, radio, imao već dosta slika i to je stajalo kući. I da nje nije bilo naprosto za Borisove slike niko ne bi, ne bi ni znao ne. osim nas. Da. Jeli, ovaj, ona je stvarno sve to ovaj, odrađivala, sve te izložbe koje je imao, Ja joj se stvarno beskrajno zahvaljujem. Evo i ja Tako isto, da... poštovani gledoci, Danijela, puno ti hvala. Da. Još jednom izvini za one slike koje si mi bila poslala. Nismo uspeli da ih priložimo, ali zato evo, Voruža nam je donela druge slike koje će da krasi naš studiju, a možda će da krasi i neku prostoriju od naših gledalaca. Hoćete još nešto da dodate, Ruža? Pa ništa. To bi. Puno vam hvala još jednom. Hvala i vama što ste nas pozvali. Družit pa, ćemo se u drugom na... prilikom. Naravno, naravno. Nadam se da nećemo sad za godinu dana. Ne, ne, ne. ne. Moramo češće, moramo jeste. češće zbog ljudi da edukujemo da, malo da. ljude. I eto ljudi da vide da je Boris jedno fantastično dečko jeste, kao i što smo jeste. vi i ja da, i moj kolega i svi da, ovde koji da, smo. Puno vam hvala još jednom. Hvala i vama.